dolgozhatnak az emberek. Köszönöm. Mrs. Bojan. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Ova rezolucija se u dobrom dijelu bavi rastućim problemom u mnogim državama članicama, a to je rad na crno. Glavni adut u borbi protiv te pojave, ali i u zaštiti radničkih prava, jest inspekcija rada. Zakoni mogu biti dobro osmišljeni, no ukoliko inspekcija ne nadzire njihovu provedbu, mogu ostati mrtvo slovo na papiru. U Hrvatskoj po novom zakonu poslodavac koji ne isplaćuje plaće ili drži radnike na crno završava u zatvoru. Taj zakon je itekako nužan i dobro osmišljen, no sada je na inspekciji da provjerava njegovo provođenje. Nadzor, ali i savjetovanje radnika i poslodavaca u praksi zahtjeva dovoljan broj osposobljenih inspektora. Konačno, pozdravljam činjenicu da strukturni fondovi nude financiranje nacionalnih akcijskih planova za jačanje mehanizama inspekcija rada, jer dokle god rad na crno buja, a godišnje na radnom mjestu strada 7 milijuna Europljana, ne možemo biti zadovoljni. Hvala. Mrs. Petrović Jakovina. Gracias, señor presidente. Quisiera felicitar a mi colega socialdemócrata, la ponente Jutta Steinbruck, que ha hecho un trabajo excelente con este informe. Hoy, en los días de la crisis, no podemos permitir la continuación de la...